أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، draga braćo, uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć, mi ćemo nastojati da obradimo ovo jedno sigurno od najznačajnijih dijela iz oblasti akide, koje se zove Šerhu Sunne od poznatog i velikog učenjaka imama Ebu Muhammeda Hasena ibn Alije ibn Halefa el-Barbeharija, koji inače spada među učenjake sa područja Hinda, jer pridodato je njegovo ime području Barbehar, koji se nalazi u području Indije. A obilježje ovoga dijela jeste što nema mesele, nema pitanja iz oblasti akide, iz oblasti islamskog vjerovanja, a da ovaj imam u ovoj kratkoj knjižici, ali sveobuhvatnoj, nije spomenuo. I također, jedna od odlika ove knjige jeste što je ovaj alim, ovaj učenjak, poprilično žestoko nastupao u odnosu na novotare, sve u cilju da bi zaštitio sunnet, odnosno akidu ehli sunneta vel džemaa. Tako da ćemo, ako Bog da, gledati da u nekih 130 tačaka, s obzirom da toliko ima u ovoj knjizi, koja otprilike dođe negdje na 25 stranica A4 formata, da pokušamo obraditi ovo nekoliko 5-6 predavanja, ako Bog da, sa Allahom pomoći, tako da u nekim meselama nećemo imati vremena puno da se zadržavamo, a neke gdje vidimo potrebno za shodno i da je bitno, tu ćemo malo više spomenuti argumenta i dokaza. I ićemo, čitat ćemo knjigu na arabskom i prevodit ćemo, i onda komentar. Kaže imam Barbahari: Alhamdulillahi alladhi hadana lil islami wa manna alayna bihi wa akhrajana min khayri umma فنسأله التوفيق لما يحب ويرضى والحفظ مما يكره ويسخط. فقال الله سبحانه وتعالى كوينا سيبوتيو وإسلام براتشو ما دراغا زاهوالا حمد و عربسكم يزيكو بودرازومي أبا زاهوالا الله سبحانه وتعالى ننيقوهم أصبينما بريلازنيم أصبينما شتاتو زناتشي كاد سزاهواليش الله سبحانه وتعالى كاو دكاج الحمد لله. Ti mu se zahvaljuješ na prijelaznim osobinama od kojih imaš korist. To je zahvala. To je zahvala. A pohvala, razlika među zahvali i pohvale, jeste pohvala Allaha subhanahu wa ta'ala na njegovim neprelaznim svojstvima. Allah subhanahu wa ta'ala je lijep. To je osobina Allaha, ali to nije prijelazno svojstvo. Ali kad te Allah uputi u islam, od toga imaš direktnu korist i to se zove prijelazno svojstvo, i zato se zahvaljuješ Allahu subhanahu wa ta'ala, odnosno zato se imam zahvaljuje Allahu azze wa jel na takav način, koji nas je uputio ka islamu. Islam, braćo, u arapskom jeziku dolazi u značenju podčinjenosti i predanosti, vid poniženja, a u šerijatu objavljenom u šerijatskom objavljenom značenju islam je predanost, podčinjenost Allahu subhanahu wa ta'ala, slušajući njegove naredbe, a kloneći se njegovih zabrana i odricanje od kufra i širka i njihovih sljedbenika. To je definicija islama. To je definicija islama. I naći ćete da nekada u tekstovima Kur'ana i Sunneta riječ islam dolazi posebno, a nekada dolazi spojeno sa riječ iman. Tako da tu ćemo pojasniti razliku između islama i imana. Pa kada dođe riječ islam sama u tekstovima Kur'ana ili Sunneta, onda, braćo moja draga, to podrazumijeva cjelokupan din. Sve ono što podrazumijeva din. I iman i islam. Pa kad kaže Allah subhanahu wa ta'ala: inna dina inda Allahi islam, da je kod Allaha jedino priznata vjera islam, to podrazumijeva sve što podrazumijeva din. I imanske i islamske šarte, ruknove islama i imana, i sve što potpada pod šta? I iman i islam. Ili: wa raditu lekumul islama dina,
ja sam zadovoljan da vam islam bude vjera. A kada dođe spojeno sa imanom, kada dođe u tekstovima Kur'ana i sunneta spojeno sa imanom, onda postoji razlika između imana i islama. Islam ima jedno značenje, a iman ima drugo značenje. Kao što je došlo u kuranskom ajetu, kao što znate, u slučaju onih beduina iz plemena Benu Esed, koji su došli Allahom poslaniku i počeli da govore da su šta? Mu'mini, da su oni vjernici, ali sa riječom iman, da su mu'mini. Pa Allah subhanahu wa ta'ala im kaže: "Qulu aslamna wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum." Recite, mi smo muslimani, a još iman nije ušao u vaše srce. Ili u slučaju Sada radi Allahu ta'ala anhu, koji je vidio da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje svim ljudima, a ne daje jednom čovjeku. Pa kaže: "Wallahi inni la rahu mu'mina." Kaže: "Tako mi Allaha, Allahu poslaniče, ja vidim da je taj čovjek mu'min, vjernik, zašto njemu ne daš od imetka, razumijete?" Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Evo muslima, ili ga vidiš muslimana, nemoj da govoriš za njega da je mu'min." Obratite pažnju. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem potvrđuje islam, kaže: "U redu, musliman jeste, ali nemoj da govoriš šta? Da je mu'min." Tako da postoji razlika između islama i imana, a ispravna razlika između imana i islama, kad dođe u tekstovima Kur'ana i sunneta spojeno iman i islam, jeste da se islam odnosi na vanjska djela, kao djela vanjskih organa, namaz, zekat, post, ili djela jezika, da čovjek govori od zikra Allahu, zikra Allahu, uči Kur'an i tako dalje. Sve je to islam. A da iman znači govor srca, odnosno ubjeđenje, jakin i čvrsta spoznaja Allaha subhanahu wa ta'ala. Tako da oni beduini koji su došli i rekli da su mu'mini, pa im Allah subhanahu wa ta'ala negira imana, negira im u potpunosti. Oni imaju kod sebe imana, dovoljno, osnovu imana, što je dovoljno da budu muslimani. Ali nisu potpuni mu'mini. Nije toliko u njihovim srcima. Nije toliko u njihovim srcima ušao iman da bi bili potpuni, šta? Mu'mini, ali jesu se predali, jesu se pokorili u riječima, jesu se pokorili u vanjskim djelima, ali u srcu još nije potpun njihov iman. Razumijete? Tako kad vidite spojeno značenje da dolazi u Kur'anu iman i islam, onda islam znači ovo, djela, vanjska djela, a iman znači ubjeđenje, a tasdik, potvrda u srcu koje treba da se nađe. I koji je učinio svoju blagodat na taj način što nas je učinio muslimanima. Braćo moja draga, čovjek treba da zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala što je musliman. I da smatra to od blagodati Allaha. Jer nismo muslimani osim što je se Allah subhanahu wa ta'ala smilovao da budemo to što nas je uputio na pravi put, u pravu vjeru. Jer kada je došla isto tako skupina beduina, pa se počeli hvalisati Allahom poslaniku: "Jemunnu na alejke neslamu, kul la temunnu alejje islamekum, belillahu jemunnu alejkum en hedakum lil iman." Prigovaraju ti, govore kako su oni muslimani. Recite, nemojte vi meni prigovarati što ste vi muslimani. To što su muslimani, treba da zahvalite Allahu. Allah, neko treba da vam prigovori, to je Allah. Zahvalite Allahu, to je Allahu blagodat što ste vi muslimani. Zato čovjek treba se osjećati ponizan, počinjen i predat i zahvaljivati Allahu subhanahu wa ta'ala na uputi. I zahvaljujem Allahu što nas je učinio da budemo od najboljeg ummeta. Sodno kur'anskom ajetu: "Kuntum khayru ummetin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil-ma'ruf wa tanhauna 'anil-munkar wa tu'minuna billah." Vi ste najbolji ummet koji se pojavio na zemlji ikad. Vjerujete u Allaha, odnosno naređujete dobro, zabranjujete zlo i vjerujete u Allaha. Braćo moja draga, ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je preuzeo dobrotu i vođstvo nakon Benu Israila, koji su se izokrenuli i upropastili tu odabranost koju su imali. Zato je ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem najodabraniji
i najbolji narod koji se pojavio i mi smo posljednji na dunjaluku, ali prvi, šta? Prvi na ahiretu. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala, kaže Imam Barbahari, da nam da uspjeha i da radimo ono što Allah voli, s čime je zadovoljan, i da nas sačuva od onoga što on mrzi i na što je ljut, na što je srdit. Pa prva tačka u koju čovjek treba da vjeruje, odnosno da zna, kaže wa'alam anna l'islam huwa sunnatu wa sunnatu huwa l'islam wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhir فمن سنة لزوم الجماعة ومن رغب غير الجماعة وفارقها فقد خلا ربقة الإسلام من عنقه وكان ضالا مضلا. Kaže imam, znanje, braću moja draga, čvrsto ubjeđenje. Znanje je čvrsto ubjeđenje. Razlika postoji između znanja i sumnje ili onoga što ti provladava, mišljenje i tako dalje. Znanje podrazumijeva čvrsto ubjeđenje. Čvrsto ubjeđenje, i to ono što Allah subhanahu wa ta'ala kaže fa'lam annahu la ilaha illallah. Znaj da nema drugog Boga osim Allah subhanahu wa ta'ala. Znaj da nema drugog božanstva koji zaslužuje da bi bilo obožavano mimo Allah subhanahu wa ta'ala. Znači čvrsto sa ubjeđenjem moraš to da znaš. Tako da će on često puta ponavljati ovo znaj, znaj, neka će ti uputiti dovu, što je bio metod prvih generacija muslimana. Ovaj učenjak dolazi iz kraja 3. stoljeća, početka 4. stoljeća, među prvim generacijama, po hidžri. I to je bio metod prvih generacija muslimana, imama, kad podučavaju, podučete, a i upućuju Allahu subhanahu wa ta'ala dovu za tebe. Znaj da je islam sunnet. Obrate pažu. I da je sunnet, šta? Islam. Ne možemo, braćo moja draga, razgraničiti, odnosno razdvojiti islam od sunneta. Jer uvijek je bilo napada na sunnet Allahu poslanika s.a.v. od raznih skupina. Zato je bilo potrebno da se kaže ovako jedna krupna riječ. Islam je sunnet, a sunnet je islam. Neka zna onaj ko bude htio razdvojiti islam od sunneta i sunnet od islama, da je taj šta? Otišao u zabludu. I vi znate da je u današnjem vremenu imate grupacije koje pokušavaju udariti što direktno, što indirektno na sunnet Allahu poslanika. Imate što direktno pa kažu ne treba nam nikako sunnet. Imate sektu koja se zove Kur'anijun. Oni kažu dovoljno nam je Kur'an. Uopće ne priznaju sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nikako. Kažu dovoljno nam je Kur'an. Što nađemo u Kur'anu vjerujemo, što ne nađemo ne vjerujemo. Imate kroz historiju filozofi, apologetičari, ehlul kelam, pod utjecajem grčke filozofije koji su na indirektan način, a neki oni čak i direktan način, napadali također i pokušali razdvojiti i ukaljati i uprljati sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I razvojiti ga od islama. Zato kaže imam, znaj da je islam sunnet, a sunnet je islam. وَلَا يَقُومُ أَحَدُهُمَا إِلَّا بِالْآخَرِ. Ne može jedno biti bez drugoga. Nema islama bez sunneta, niti ima sunneta šta? Bez islama. A od sunneta je, braću moja draga, da čovjek slijedi džemat muslimana. A od sunneta je da slijedi džemat muslimana. Nema podvajanja, nema razdvajanja od džemata muslimana. وَمَنْ رَغِبَ غَيْرَ الْجَمَعَةِ وَفَارَقَهَا. Ako bude se odvojio od džemata i bude se udalio od njega, on je sa sebe skinuo ogrlicu, možemo da kažemo, islama sa svoje glave, sa svoga vrata i biva u zabludi. I on je sam u zabludi i druge će ljude odvoditi u zabludu. A sad će nam pojasniti ko se podrazumijeva džemat muslimana. Ko je to džemat? Na koga se podrazumijeva? Na koga se misli? Na kojem principu počiva džemat muslimana? Da li muslimani? Da li se podrazumijeva na muslimanima koji jedu kamatu, koji piju alkohol, koji ovo ili ono rade? Da vidimo koji je to džemat muslimana. I druga tačka. Wal asasu alladhi tubna alaihi l-jamaatu hum ashabu Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam rahimahumullahu ajma'in wa hum ahlu sunnati wal jama'a faman lam yahuth anhum faqad dalla wabtada wa kullu bidatin dalala wa dalalu wa ahluha fin nar. Qala Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu la udhra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha huda wa la fi huda tarakahu hasibahu dalalatin faqad buyinat l-umuru wa thabatat l-hujjat حجته من قطع عذره وذلك أن سنة والجماعة قد أحكم أمر الدين كله وتبين للناس
فعلى الناس الاتباع. Kaže imam rahmetullahi alejhi, temelj na kojem počiva džemat jesu ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su, braćo moja draga, ehlu sunnet, sljedbenici sunneta i sljedbenici džemata. Ko ne bude od njih uzeo svoju vjeru, nek zna da je u zabludi i da je došao sa novotarijom. A svaka novotarija je zabluda, a zabluda i sljedbenici zablude su u vatri. Znači, mora se slijediti džemat na kojem je bio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi. Zato što kaže uzvišeni Allah azze ve džel: "Vamen yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wattaba ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira." Ko bude otišao u stranu od puta na kojem je bio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Vamen yushaqiqir rasul", kao da odiš jednu stranu, ti Allahu poslanik ide na drugu stranu, nećeš s poslanikom. Znači odiš u stranu. Nakon što mu se bilo dani uputa, obrate pažnju, nakon što se uspostavi argument nad njim i bude slijedio drugi put mimo puta mu'mina na kojim su koji su bili na tom putu, ode od džemata muslimana, braćo, ovo je dokaz za iđma da neće se ummet Muhammeda s.a.v. šta? Složiti na zabludu, neće se okupiti i neće Allah subhanahu wa ta'ala narod muslimana odvesti u zabludu, u zabludu, da se neće okupiti na dalaletu. Ko bude to uradio, ko bude otišao u stranu od poslanika i bude otišao u stranu od džemata, od vjernika, mu'mina, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, mi ćemo natovariti ono što on ponio i mi ćemo ga, šta, baciti u džehennem, a kako li to loše prebivalište. Zato kaže Omer ibn Hatab radijallahu ta'ala, nema opravdanja niko za svoju zabludu kojom je krenuo, na koju je nasjeo, a mislio da je ona uputa. Niti da ima opravdanje za uputu koju je ostavio zato što je mislio da je ona zabluda. Jer stvari su se obilodanile, uspostavljen je argument i nema opravdanja. Međutim, ovo je upitno, kako komentatori kažu. Upitno je sada da kažemo nema opravdanja, a inša Allah ta'ala o opravdanju ćemo spomenuti kasnije. Jer ima ljudi koji ne znaju, shvatate li? Ima ljudi koji ne znaju dok i nisu došli argumenti, dok i nisu došle određene stvari, možemo da kažemo nema opravdanja općenito za islam. Tačno, nema opravdanja. Ako se misli pod tim nema opravdanja, neće imati kršćanin koji je čuo za Muhammeda s.a.v. neće imati opravdanja. Neće imati opravdanja jedan židov, neće imati mušrici, dok i doprila Allahova subhanahu wa ta'ala vjera. Ali da kažemo općenito da nema opravdanja, ne. To nije tačno na takav način. Zato što je sunnet i džemat presudio, odnosno pojasnio sve stvari vjere i pojasnio ne ljudima, tako da ljudi moraju samo da slijede, da slijede. Hoće da ti kaže, ova vjera je slijedjenje. Nemoj da dolaziš nešto, šta, sa novim stvarima. Pojašnjeno je sve, sve ćeš naći u Kur'anu i naći ćeš u sunnetu Allahu poslanika, s.a.v. U tom kontekstu, Ahmed ibn Hanbel kaže, nemoj nikada reći neko mišljenje, a da prije tebe neko nije to mišljenje rekao, iznio. Nemoj ti da dođeš sa svojim mišljenjem. Znači, kad govoriš, govori na osnovu nečijeg mišljenja koje je prije tebe došao i rekao ga. Jer na taj način skidaš odgovornost sa sebe, na taj način čuvaš vjeru. Čuvaš vjeru. Treća tačka. وَعَلَمْ رَحِمَكَ اللَّهُ أَنَّ الدِّينَ إِنَّمَا جَاءَ مِنْ قِبَلِ اللَّهِ تَبَارَكَ وَتَعَالَى لَمْ يُوضَ عَلَىٰ عُقُولِ الرِّجَالِ وَآرَائِهِمْ وعلمه عند الله وعند رسوله فلا تتبع شيئا بهواك فتمرق من الدين فتخرج من الإسلام فإنه لا حجة لك فقد بين رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمته السنة ووضحها لأصحابه وهم الجماعة وهم السواد الأعظم والسواد الأعظم الحق وأهله فمن خالف أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء من أمر الدين فقد كفر.
Kaže, znaj, Allah ti se smilovao. Da je vjera došla od uzvišenog Allaha. Braćo, vjera, Islam je vjera od Allaha. To je Allahova vjera. To nije vjera tvoja. Nije vjera ovoga, onoga. To je vjera Allaha. Došla je od Allaha. Što znači, nije proizvod mišljenja ljudi. To nije filozofija. Braćo, to nije filozofija. To nije nečije mišljenje. To nije mišljenje ljudi. Skupili se mudraci, a? Aristotel, Platon, počeli da razmišljaju, da kontaju i donijeli određene zaključke, pisali djela i napravili neki put. Ne, braćo. To nije mišljenje Allahu poslanika, to je Allahova vjera. Od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato ćete naći da su učenjaci osudili bilo kakav upliv mozga, razuma po pitanju Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, po pitanju akide, jer vjera je da se vjeruje i da se prihvati onako kako je došla od Allaha subhanahu wa ta'ala. A kada su ljudi počeli da filozofiraju, kada su ljudi počeli da raspravljaju, kada su ljudi počeli da argumentuju, da dokazuju neke stvari za koje nema potrebe učiti da se dokazuje, koje su stvari jasne, a kad su počeli da se bave filozofijom, da prevode sa grčkog jezika, a na arapski jezik, filozofska djela, počeli da upliću se u rasprave, u priče, da pričaju o Allahovim osobinama, da argumentuju, da dokazuju i tako dalje, braćo moja draga, tada se pojavile velike sekte, velika razilaženja, velika mimoilaženja. Vjera je da se prihvati onako kako je došla od uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala, zato kažemo, naćete žestoke osude prvih generacija muslimana po pitanju filozofije, po pitanju apologetike. Kaže Ebu Jusuf, rahimahullah, učenik Ebu Hanife, poznatom Mu'tezili Bišru, El Murisiju, kaže, znanje o filozofiji je neznanje. A neznanje o filozofiji je pravo znanje. Da ti Allah sačuva, znači razum, da ti razum sačuva pamet. I on kaže, kad čovjek postane učenjak u apologetici, a postaje tada, kaže se za njega da je postao heretik, odmetnik od Islama. Ili, optuži se da je postao heretik. Zato, braćo moja draga, čuvajte se rasprava, čuvajte se priče, čuvajte se na takav način međusobnih trvenja, glođenja, rasprava, jer malo ljudi ulazi iskreno u raspravu. Da mu je cilj, da dođe do istine. Malo ljudi. Imam Šafija kaže, nikad nisam poželio da uđem u raspravu, nikad nisam ušao u raspravu, halalite, a da nisam poželio da istina bude kod sugovornika. Da on pobjedi, da on bude u pravu. Ko to od nas može? Ko to od nas može da prečisti svoje srce na takav način? Nego ulazimo u raspravu i priču, želimo da dokažemo samo svoj stav. Imate situacije, neće uopće čovjek da sasluša. Ma uopće te ne sluša dok ti pričaš, on već razmišlja što da ti kaže, da ti odgovori. Kakva je to rasprava? To je samo prazan govor i prazna priča. Kaže Imam Šafija, rahmetullahi alejhi, moj sud po pitanju apologetičara jeste da trebaju biti udarani sa palminim listovima i sa papučama i onda da se stavi na jahalicu, na magarca, i da se provoda po ulici, tako, među narodom, i da se kaže ovako treba kazniti one koji budu ostavili Kur'an i Sunnet i prihvatili se jalove prazne priče. Također, on je rekao u jednom stihu, kullul ulumi sival Kur'ani mežgaletan, svako znanje mimo Kur'ana, odnosno svaka nauka mimo Kur'ana je trošenje vremena, illa al-haditha wa illa al-fiqha fi din, osim haditha i fiqha u Allahovoj vjeri. Znanje je, pravo istinsko znanje je ono znanje gdje se govori haddethena, pričao nam je taj, misli se na haditha Allahov poslanika, wama siva dhake vesvasu šeyatin. Sve mimo toga su vesvese šeitanove. Ovdje se, braću moja draga, ne podrazumijeva i ne misli se šta?
na nauke koje su korisne za ljude koje možda neki od vas studiraju, nego se misli prije svega odgovor šta? Filozofiji, odnosno ljudima koji se bakću filozofskim temama, pričama, a dokazivanjem određenih stvari, jalovim raspravama od kakvih nikako nema fajde, nego koji proizvode šubhe i smutnje i sumnje u ljudskim srcima. Jedan od imama koji je bio Ešarija, koji se bavio apologetikom, imama od njih, kaže, poželio sam da umrem na vjeri staraca. Star čovjek koji ne zna ni čitati ni pisati, u njega, on je pun imana, smirenog je srca, a ovaj pun šubhi. Kaže, poželio sam pred smrt svoju da umrem na vjeri staraca. Jednom od njih, pred smrt, isto tako, pojavili se crvi u desnama. Dobio bolest i kaže, mislim da me Allah subhanahu wa ta'ala dunjaluku još kaznio. Zbog toga što sam pričao praznim govorom. Zato, braćo moja draga, obratimo pažnju. Ova vjera je od Allaha subhanahu wa ta'ala i nije proizvod ljudskog razuma. Čak islamski učenjaci upozoravaju da ne bi trebalo reći islamska misao. Sada, kao što imate izraz, islamska misao. Nema u islamu misli. Nema islamske misli. Razumijete? Misao je proizvod čovjeka. Misao je šta? Proizvod čovjeka. A znanje je kod Allaha subhanahu wa ta'ala i kod Allaha poslanika, zato nemoj ništa slijediti, a slijedeći svoju strast, jer ćeš na taj način izaći iz vjere, izaći iz islama, jer nemaš argumenta za to, jer je Allah poslanik objelodanio svome ummetu sunnet i pojasnili su sunnet njegovi ashabi. Pazite, oni su džemaat i oni su najmnogobrojnija ta skupina, as-sawadul a'zam. Oni su bili na istini i oni su slijedili istinu, pa ko bude slijedio, pazite, suprotstavio se ashabima Allahov poslanika u bilo kojoj stvari izaći će iz vjere. Ovo je općenit govor. Ako govorimo općenito, ako bude odbacio sunnet, možemo reći učinio kufr. Ali da kažemo o pitanju razilaženja, imate tabina koji se razišli, tako, mnogim meselama sa ashabima, imate kasnije učenjaka koji se razišli od tabina ili od ashaba Allahov poslanika u meselama gdje postoji štiha, gdje postoji razilaženje, različito shvatanje, razilaženje bilo među samim ashabima, čak u nekim meselama akide, poput viđenja Allaha subhanahu wa ta'ala, da li je Allahov poslanik vidio Allaha kada je bio na mirađu ili ga nije vidio. Svatate? Abdullah ibn Mesud tvrdi da jeste. Aisha kaže, laže svak onaj ko kaže da je vidio Allahov poslanik i to je ispravno mišljenje, nije vidio Allahov poslanik na mirađu Allaha subhanahu wa ta'ala, ali bilo je takvi mesela čak u meselama akaida, ali kažu učenjaci to su sporednije i manje bitne mesele. I ste razumijeli, nije bilo razilaženja među ashabima u temeljnim i krupnim pitanjima islamskog vjerovanja, islamske akide, razumijete? Nego je bilo tako nekim sporednim meselama, pa ako je bilo razilaženje među samim ashabima različitog shvatanja i razumijevanja tekstova Kur'ana i sunneta Allahu poslanika, svakako da je kasnije bilo razilaženje i ne misli se na to, nego ovdje se misli da neko odbaci potpuno sunnet Allahu poslanika, potpuno ashabe. U ovom kontekstu mogu se dovesti mnoge grupacije neke koji svoj put, svoju vjeru grade na odbacivanju ashaba Allahu poslanika, poput šta? Šija, Rafidija i tako dalje. Ovdje one se mogu dovesti u ovaj kontekst. Četvrta tačka. وَعَلَمْ أَنَّ النَّاسَ لَمْ يَبْتَدِيُوا بِدْعَةً قَطْ حَتَّى تَرَكُوا مِنَ سُنَّةِ مِثْلَهَا فَاحْذَرْ الْمُحَرَّمَاتِ مِنَ الْأُمُورِ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَالضَّلَالَةُ وَأَهْلُهَا فِي النَّارِ. Znaj da ljudi nikada neće doći sa novotarijom, da neće izmisliti novotariju, a da neće ostaviti dio sunneta suprotno i shodno toj novotariji. Zato se čuvaj zabranjeni stvari, jer svaka nova stvar, svaki novitet je novotarija, svaka novotarija je zabluda, a svaka zabluda i sljedbenici zablude su u vatri. Ovaj dodatak, ja ga lično nikada ne citiram, a
nikada ga ne citiram prilikom hutbe, da je svaka šta, vukulu bidatin, ovaj dodatak bilježi imam Nesaija u svome sunenu, oko kojeg postoji razilaženje među učenjacima hadisa, da li je vjerodostojno po pitanju vatre. Ali, imate učenjaka hadisa koji kažu šta? Za ovaj dodatak šta? Da je vjerodostojan. Peta tačka. Wahdar sigara muhdathat min al-umuri fa inna sigara al-bid'i ta'udu hatta tasira kibara. Wa kadhalika kullu bid'atin uhdithat fi hadhihi al-umma kana awwalaha saghiran yushbihu haqq. Faqtarra bidhalika man dakhala fiha thumma lam yastati al-makhraj minha fa'azmat wa sarat dinan yudanu biha fa khalafa as-sirat al-mustaqim fa kharaja min al-islam. Kajimam Barbahari rahmatullahi alayh, čuvaj se malih novotarija. Jer mali novotarije vremenom postaju velike. Također svaka novotarija koja je se pojavila među ovim umetom, u početku je bila mala. Ličila je istini. Obratite pažnju. Slična je bila istini. Pa su zbog toga što je ta mala novotarija ličila istini, narod se obmanuo i prevario, okliznuo se ko je ušao u nju. Zatim nije mogao taj koji je ušao u nju izaći iz nje i ona je postala velika i onda su ljudi vremenom uzeli to za vjeru. Postane vjera. I na taj način otišli su sa pravog puta i taj koji je ušao u nju na kraju izaći iz islama. Obratite pažnju. Braćo moja draga, uvijek krupne stvari počinju šta? Sa malim stvarima. Zato kaže Alija ibn Abi Talib radijallahu ta'ala, čuvaj se malih grijeha. Zar ne vidiš šta? Da je brdo od kamenčića. Brdo je nastalo od kamenčića. U tom kontekstu, učenici upozoravaju i kažu, nema velikog grijeha sa pokajanjem, niti ima malih grijeha šta? Sa ustrajnošću. Čovjek ako uradi veliki grijeh, pokaje se, Allah subhanahu wa ta'ala primi teubu, idemo dalje. Ali, braćo moja draga, mali grijeh danas, mali grijeh sutra, non stop, a to više postane problem. Problem, zato kaže imam Gazalija, rahmetullahi alejhi. Kaže, pazi na male grijehe na kojima si ustrajan. Zar ne vidiš da kada bi čovjek uzeo kofu vode, veliku i prosuo na tebe, a? Podnijećeš, izdržat ćeš. Ali da ti tu kofu stavi pa da ti pada kap na kaf, a? Moći podnijeti? Najteže mučenje kažu da je tako. A? Kap po kap u glavu da te puca. Kamen, vidjeli ste, beton, streha, kapica sa strehe gdje pada, probuši, probije. Tako da grije jedan po jedan, čovjek se ne čisti od njega, pa makar bio mali, a? Je veoma, veoma opasan, jer je ustrajan. Tako isto, suprotno tome, dobro djelo, pa makar bilo malo, ako bude ustrajno, šta? Isto tako biva dobro kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato je Allahu najdraže djelo koje je ustrajno, pa makar bilo malo. Braćo moja draga, ustrajno djelo, pa makar bilo malo, da čovjek sebi uzme dva rekata klanjaj duha, dva rekata, kad mogu da držiš godinama, da držiš čitav život, bolje je nego da klanjaš jedan dan 8 i da onda preskočiš 3 dana da ne klanjaš nikako. Braćo, ustrajnost, da čovjek samo uzme sebi, da prouči danas 5 stranica Kur'ana, bolje je, braćo moja draga, kada sjedneš danas džuz, a onda ne sjedneš 7 dana ne uzmeš Kur'an nikako u ruke. Obrate pažnju. Znači, ustrajno djelo i to fali muslimanima. To fali muslimanima i nemojte uzimati nove stvari ako će biti šta? Na račun ovih ustrajnih dijela, pa makar ta dijela bila i mala. Fanzur rahimek Allah, kullu men semijate kelame min ehli zemanik, hasaten fela ta'đelne, wala tadkhulanna fi shay'in minhu hatta tas'ala wa tanzur hal takallama fiha ahad min ashabi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam aw ahad min al-ulama
فإن أصبت فيه أثرا عنهم فتمسك به ولا تجاوزه لشيء ولا تختر عليه شيئا فتسقط في النار. Obrati pažnju. I kaže, vidi da ti se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje. Sve što čuješ od ljudi u svom vremenu u kojem živiš, nemoj da požuruješ, da trčiš odmah, da god da čuješ, kaže ti neko, to je tako, to je istina, kaže ti imam barbahara, nemoj da žuriš, nemoj da trčiš. Jer pametan čovjek, vjernik čovjek, neće požurivati i trčati, obrati pažnju, nemoj ni pošto odmah da ulaziš u to, sačekaj. Dok ne budeš pitao i da vidiš je li neko od ashaba Allahu poslanika s.a.v. to rekao, je li zauzeo stav po tom pitanju. Ili neko od uleme, od učenjaka, da vidiš što učenjaci kažu. Pa ako budeš našao trag od ashaba ili od učenjaka, od imama, od velikana, braćo moja draga, onda uzmi to i slijedi. I nemoj da prekoračuješ tu granicu, jer ako budeš prekoračio, otićeš u vatru. Braćo, sjećam se, jedan od ljudi koji su bili u tom vremenu, možda kao vođen dave ovdje, na početku rata, dolazim, ja nikad nisam čuo da dizanje ruku u namazu sunnet. Nikad nisam čuo. Ja sam došao kod njega, u posjetu nešto, zateko nas je akšam. I hoćemo da klanjamo, kaže on meni, Allahu poslanik sa svema dizao ruke u namazu na toliko i toliko mjesta, kaže diž ruke. To je meni toliko bilo neprirodno u srcu, jer to nisam mogao da podnesem. Nisam htio da diže ruke. Nikad nisam u životu vidio da neko diže ruke. Razumijete? Nikad nisam čuo za to. I nisam htio da radim. Ne mogu da poželim, to je sa moje tačke u tom trenutku bilo, nikako, jer valja sutra brani, sutra kad te neko bude upitao zašto dižeš ruke, reći, ali tu upućuje da nisi sabrana osoba, da nisi pribrana osoba. Nakon namaza, počeo on da diže ton tako, ja tebi kažem, Allahu poslanik, ja tebi, možeš ti pričati tu koliko hoćeš, ali, čeka, polako, nekaj kada ja tebe ne znam uopće, ko si ti čovječe, ne znam te. Razumijete, braćo moja draga? Vjera je, braćo, senad. Čovjek nije te stvari znao, ali jednostavno ne možeš prihvatiti na takav način. Pogotovo čovjek ti priđe na pogrešan način, na pogrešnim metodom. Ne znaš čovjeka. Može bilo ko da ti dođe da kao sutra će reći, nije na četiri mjesta, na pet mjesta. Preko se će doći, između dvije sežde. Ili prije odlaska na dizanja sa sežde i tako dalje. Pobrkat ćeš, nećeš čuvati svoj stav i napravit ćeš zbrku. Razumijete? Tako da nemoj nikad požurivati kad čuješ novu stvar. Obrati pažnju, šta ti kaže? Kad čuješ novu stvar, pogotovo od čovjeka ili od ljudi u koji nemaš povjerenje, ili koji nisu na stepenu da mogu da pričaju određene stvari, nemoj da požuriš, sačekaj. Uzmi, nemoj odbijati na takav način, ali nemoj ni prihvatati ni požurivati, dok ti se ne objelodani, dok ne pitaš, dok ne vidiš, pogotovo šube određene koje ti nalete. Braćo, lijeke, sve ono što ti dođe, što je suprotno ti onome što si ti dotad poznao, što si ti naučio, gdje ti srce odbija, sačekaj, pitaj, ima neko objašnjenje, pa nije ni učenjak ovaj rekao bez razloga, ako se dotad držao jednog mišljenja, jednog shvatanja i razumijevanja, nisu ni oni rekli bez argumenta, bez dokaza. Čekaj, dok ti neko sastavi, dok neko poveže konce u glavi i tako dalje. Jer, braćo, ljudi promijene 10 stavova za 7 dana. 10 stavova za 7 dana. To tako se ne radi. Nego, kaži, polako, nemoj požurivati. 6. وَعَلَ مَنَّ الْخُرُوجَ عَنِ الطَّرِيقِ عَلَى وَجْهَيْنِ أَمَّا أَحَدُهُمَا فَرَجُلٌ قَدْ زَلَّ عَنِ الطَّرِيقِ وَهُوَ لَا يُرِيدُ إِلَّا الْخَيْرَ فَلَا يُقْتَدَى بِزَلَلِهِ فَإِنَّهُ هَالِكٌ ورجل عاند الحق عاند الحق وخالف من كان قبله من المتقين فهو ضال مضل شيطان مريد في هذه الأمة حقيق على من يعرفه أن يحذر الناس منه ويبين لهم قصته لئلا يقع في بدعته أحد فيهلك. كاجي إمام البهاري زناي دا إزلزك يودلزك سبراوغا بوتا بيوانا دوانا عجنا. Prvi način je
da čovjek ode s pravoga puta, a on želi samo dobro, želi uputu, pazite, dobro, a ode s pravoga puta, kažu komentatori, ovdje nije tačno. Kako će čovjek željeti uputu, a da ode s pravoga puta, kažu ako namjerno to uradi, namjerno, mora poželiti, namjerno, skrene, svjesno, takav čovjek se ne slijedi, ne gleda se na njegove tragove, ne gleda se na njegove greške, takav čovjek se ne može slijediti jer je propao. A drugi čovjek ode u zinat ode sa pravoga puta i ode suprotnim putem na osnovu, u odnosu na ljude koji su bili prije nas, prijašnje generacije. Ode suprotnim putem na kojem su bili bogobojazni ljudi, takav čovjek, kaže, on je u zabudi, on će drugi odvesti ljude u zabudu, on je šeitan, bolesni od ovoga ummeta i od takvog čovjeka treba ljude upozoravati i objašnjavati im njegov događaj da ne bi pali u njegovu novotariju, pa će na taj način nastradati. Nije svačije da priča protiv ljudi i da upozorava, jer imate ljude koji su možda novotari i pozivaju. Ali tvoje ogovaranje tog čovjeka ništa neće pridonijeti. Jeste razumjeli? Tvoje ogovaranje tog čovjeka, tvoja priča da objelodanjivaš njegove greške i da trčiš za njegovim greškama i da govoriš ljudima, nisi možda na tom stepenu, nećeš ništa, Bog zna, pridonijeti. Jeste razumjeli? Tako da, treba se znati kad će čovjek i ko može i na koji način da objelodanjuje nečije greške. Sjećam se jednog od profesora na času akide počeo da priča protiv imama Sujuti. Zaista, ja sam jedva opstao na času, bez obzira što su učenjaci pojasnili, razumijete li, i greške imama Sujuti i ko je bio i šta je bio i tako dalje. Ali način izražavanja, psovanja i vrijeđanja čovjeka, braćo moja draga, isto tako šta? Ne ide. Na kraju krajeva, taj čovjek, u redu da je došao od učinjaka, od imama, došao Šešen Kiti pa počeo da priča, došao Šešen Kiti pa počeo da bilo da, ali nikad neću takvih učinjaka čuti priču i greške da ukazuju na greške imama Gazali, imama Osujuti ili ovo, razumijete li? Svatate li? Da vidite kojim poštovanjem Bin Baz napomene je napisao po pitanju Ibn Hadžera, Fetlu Barije i tako dalje. Svatate? Ali kad dođe čovjek tako niskog ranga i onda počne da pljuje po ljudima, po velikanima, bez obzira na sve greške, oni su ostali upamćeni i napisali su djela iz određene oblasti kako je malo ko napisao u historiji islama. Zato, braćo moja draga, čovjek treba voditi računa i da zna o kome šta da priča, pa makar čovjek bio i novotar. Sedma tačka. Wa'alam rahimika Allah annahu la yatimu islame abdin hatta yakuna muttabian musaddiqan musliman. Fa man za'ama annahu qad baqiya shay'un min amri al-islam lam yakfuna ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqad kadzabahum wa kafa bi hadha firqatan wa ta'anan alayhim wa huwa mubtadi'un dalun mudillun muhdithun fi al-islam ma laysa minhu. Kaže, znaj Allah ti se smilovao. Ne može biti potpun islam čovjeka sve dok ne bude slijedio, braću moja draga, slijedjenje. To proizilazi iz značenja Muhammedu Rasulullah. Slijedjenje onog čime je došao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je jedna od tačaka, jedna od stvari koje podrazumijeva to što si priznao Allahu poslanika sa sve za poslanika. Da slijediš. Pogledajte sada, radi Allahu ta'ala, prije bitke na Bedru. Kaže Allahu poslaniče, leuhutte bina hadel bahar, leuhudna mak. Kad tako mi Allahu poslaniče, da kreneš preko mora, mi bi išli za tobom. Pogledajte vjere. Nije počeo da razmišlja, pa ovo, pa ono, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da vidi šta će ashabi da kažu, jer nije su mu obećali, nisu mu dali prisegu, da će štititi Allahu poslanika izvan Medine, jer su samo obećali da će ga štititi unutar Medine. Pa poslanik hoće da čuje što oni kažu. Ali pogledajte slijedjenje, šta je slijedjenje? Braćo, šta je slijedjenje? Zato, kaže, neće biti čovjekov islam potpun sve dok ne bude
sljedbenik. Od tebe se traži da budeš sljedbenik. Da potvrdiš, da prihvatiš, da se predaš, da digneš ruke. To je islam. Da digneš ruke, da se predaš i da ideš tamo gdje ti Allah, njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, naredi. Pa ko bude tvrdio da je ostalo nešto od islama što nisu prenijeli ashabi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem nama, braćo, obratite pažnju. On na taj način utjeruje u laž ashabe Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I to je dovoljno razdora i to je dovoljno napada na njih. Takav čovjek je novotar, takav čovjek je u zabludi, druge će odvoditi u zabludu i došao je sa novom stvari u islamu koja nije bila prije toga poznata. To što napadaju šije, rafidije, treba ih zvati rafidijama, ne šijama, jer oni nisu šije. Oni nisu skupina koja se kupila oko Alije. Oni su rafidije, oni su odbili. Ashabe Allahov poslanika, to što napadaju ashabe Allahov poslanika, napadaju na nam vjeru. Napadaju na nam vjeru. Zašto posebno napadaju na neke ashabe poput Muavije radijallahu ta'ala. Čak ćete naći na ovim prostorima da se ružne stvari pričaju o Muavije radijallahu ta'ala. Naćete udžbenicima. Udžbenicima ćete naći u nekim knjigama koje se prevodi, u zvaničnim udžbenicima, u medresama, ružno se spominje i pološenje se spominje Muavije radijallahu. Braćo moja draga, Muavija je bio pisar vahja Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imam Muslim navodi poglavlje jedno po pitanju Muavije radi Allahu ta'ala i kaže, spomni hadith kad je Allahu poslanik poslao da dođe Muavija da zapiše vahj, pa je Muavija jeo, pa se vratio, čovjek kaže nije još jeo, pa je drugi put poslao po Muaviju, opet Muavija nije došao, i treći put kad je došao Allahu i opet nije bio završio da jede, kaže Allahu poslanik maš be Allahu batnek, kao da Bog da se ne zasitio. Obratite pažnju. Pogledajte preciznost imama Muslima. Hadis Muslima u sahihu. Ovo su pokušali neki koji su bolesni srca da okaljaju ashaba Allahu poslanika. A odmah iza toga fik imama Muslima je bio da je naveo hadis Allahu poslanika gdje kaže Allahu, bilo koji, na kojeg vjerni kada ja uputim dovu, učini tu dovu milost njemu. Jeste razumjeli? Da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem proklete bilo kojeg vjernika, ashaba, kaže da uputi dovu na njega, učini tu dovu šta? Milost i rahmetom njemu. Razumijete, braćo? Moja draga. Na ovakav način su pokušavali da ubace šubhe. Ovakve određene sumnjive stvari, nejasne stvari, pokušali da izokrenu riječi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a da neće da izokrenu tvoje ili neće druge riječi. Obrate pažnju. Zato se pokušava napasti, a doći, ako Bog da je tačka koja govori o ashabima, kako Ehlu Sunne vel Džemaa treba da gleda na ashabe, ashabi su nam prenijeli vjeru i ko bude smatrao da je nešto ostalo što nisu ashabi prenijeli, ili da su sakrili, ili da nisu dobro prenijeli, braćo, to je dovoljno rasjepa i razdora. Ashabi, kod Ehlu Sunne vel Džemaa, iđma ummeta je da su svi šta? Odul. Da su svi vjerodostojni, da sve njihove predaje su vjerodostojne. Sve. Jer i njihovu dobrotu, i njihovo istinit govor, posvjedočio ko? Ko? Reci hadis. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu im posvjedočio dobrotu. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar wal-ladina tabi'uhum bi ihsan. Radiyallahu anhum wa radwan. Allah im posvjedočio to. Allah subhanahu wa ta'ala im posvjedočio to. Tako da čovjek treba obratiti pažnju također i na ovu stvar. Osma tačka. Wa'lam rahimaka Allah annahu laysa fi sunnati qiyasun wa la tudrabu laha al-amthal wa la tuttaba'u fiha al-ahwa bal huwa at-tasdiqu bi athari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bila kayf wa la shar wa la yuqalu lima wa la kayf al-kalam wal khusumatu wal jidal wal mira'u muhdathun yaqdahu ash-shakk fi al-qalb wa in asaba sahibuhu al-haqqa wa sunnata. Kaže, znaj, Allah ti se smilovao, da nema u sunnetu qijasa, nema analogije.
Ovdje se misli na pokvaren kijas. A tu je kijas sa tekstom, sa Kur'anom, uporedom sa Kur'anom. Kaže Allah jedno, ti kaže drugo. Kakav je to kijas? To je pogrešan, to je pokvaren kijas, to je neispravan kijas, ne prihvata se. Allah naredio Iblisu, učini seždu Ademu alejhiselam, naredio mu. On kaže ne, ja sam bolji od njega. Što? Kaj ja sam bolji od njega? Kakva je to analogija? Kakvo je to poređenje? Tako da kažu učinjaci, prvi koji je uradio i učinio analogiju je ko? Iblis. Iblis, čiji je kijas pokvaren, to je kijas fasid. Kijasun fasid. Neispravan i pokvaren kijas. I svako onaj ko dođe da razmišlja i da on nešto mudruje sa svojom glavom, sa svojim mozgom, pored jasnih tekstova, Kur'ana i sunneta Allahu poslanika, mi kažemo to je pokvaren kijas. To je pokvaren kijas. Dok kijas koji ima svoje dalabite, koji ima svoju definiciju, koji ima svoje uslove, koji ispuni u šerijatu, svakako da kijas postoji, da kijas postoji, i kao što znate, jedan od izvora šerijata je šta? Kijas, ali koji je mu'teber, koji je prihvatljiv i priznat na osnovu uslova koji su postavili islamski učenjaci. Zato kaže, nema u sunnetu znači kijas, a misli se na pokvaren kijas, niti se u sunnetu nalazi neka poređenja, niti se slijedi svoja mišljenja, nego je obaveza čovjeku da potvrdi ono što je došlo od Allahovog poslanika, bez pitanja kako, pa pojašnjenje, niti da govori on zašto, kako. Sa ova priča, braćo moja draga, problem. Vidite, čovjek ne možeš mu ništa, da on nema nešto, da ne zapita, da ne ovo, da ono. Braćo, jedno je pitanje šta? Kad zaista ima potrebe, da čovjek upite, da mu se objasni. A druga je stvar, kad čovjek počne da pretjeruje u pitanju. I to je ono što je navio Imam Buharija u svom sahihu, da jedne prilike Allahu poslanik sam ustao na minber i počeli ashabi da pitaju. Ostao poslanik od podne do ikindije. Ashabi počeli da pitaju. Dok se nije Allahu poslanik naljutio. I kaže, tako me Allah, ništa me neće danas upitati, da vam neće govoriti. Jeste razumijeli? I na kraju je čovjek ustao, ko je moj otac? Da pita Allahu poslanika, ko mi je otac? To je muadžiza Allahu poslanika, da ga obavijeste ga Allahu poslanika, ko mu je otac. Tada Omer radijallahu anhu se pobojao da Allah ne spusti kaznu na njih. Jer koliko je poslanik se bio naljutio i prišao je Omer i zagrlio Allahu poslanika za noge, počeo da plaći dok nije umirio Allahu poslanika. Znači, pretjerivanje u pitanjima, pa ovo, pa zašto, pa halo, gdje je vjera onda? Razumijete? Jedno je pitanje da čovjek prečisti svoj nijet i da pita, i to je jedan od najboljih metoda znanja. Ibn Abbas kada je bio upitan kako si dosegao taj stepen koji si dosegao, rekao je bili sanjen sa ul jezikom koji non stop pitao je, znači interesovalo čovjeka radi Allahu ta'ala. Ali braćo, da čovjek pretjeruje, ajde komplicira u detalje, pa ovo, pa ono, duđe s pitanjem, Allah zna odakle ga izvede. Odakle čovjek, nikad nije čovjeku naumpalo, nekome razmišlja o tome, dođe pita. Tako da čovjek mora voditi računa po pitanju toga. Tako da je apologetika, rasprava, obratite pažnju, rasprava, sukob, to je nova stvar, novotarija, koja proizvodi sumnju u srcu, pa makar kaže onaj koji je vodi, pogodio istinu, potrefio istinu i sunnet Allahu poslanika. Braćo, nema hajra iz rasprava, zapamtite to. Polemika, jalovi, priča. Nema od tog hajra. Kaže, pa makar potrefio, makar pogodio, nema od toga hajra. Da vas Allah subhanahu wa ta'ala nagradi, pa ako Bog da, nastavit ćemo.